Posljednjih 9 godina na području opštine Gradiška postoji prihvatilište za pse lutalice u okviru gradske čistoće, koje je formirano nakon stupanja na snagu Zakona o zaštiti i dobrobiti životinja. Nakon što su uhvaćeni, psi se kastriraju, sterilišu, vakcinišu protiv bjesnila i čipuju. Boris Kukolj, specijalista veterinarske medicine, od samog početka se brine o psima lutalicama i naveo je da dio sredstava izdvaja opština Gradiška, brojne fondacije, među kojima od maja mjeseca ove godine i britanska Dogs Trust. Fondacija Dog Trust to je fondacija iz Velike Britanije, koja je jedna od najvećih fondacija koja vodi brigu o psima lutalicama i oni sad velikim dijelom finansiraju te sterilizacije, kastracije, čipovanja, vakcinacije. I treba napomenuti da je fondacija Dog Trust apsolutno finansirana samo od strane engleske države, znači nisu nikakva sredstva vezana iz Bosne i Hercegovine, ne idu u taj projekat. Znači sva sredstva su iz Engleske, što je jako bitno napomenuti, jer se samim tim štedi novac unutar Bosne i Hercegovine, unutar naših opština, tako da možemo to preraspodjeljivati na neke druge potrebe. Da bi se uopšte učestvovalo u njihovom projektu, morali su se proći edukacije koje su se obavljale na Fakultetu veterinarske medicine u Sarajevu, a mimo edukacije moralo je da se uradi prilagođavanje veterinarskih ambulante strogim kriterijuma ove fondacije. Znači moralo je posebno da se rade operacioni blokovi, posebno prljavi dijelovi, moraju da se vode sve procedure vezane za njihove propisane procedure. Od septembra počelo se sa kastracijom i sterilizacijom vlasničkih pasa. Tom prilikom psi se vakcinišu protiv bjesnila, očiste od unutrašnjih parazita i dobiju čip. Također treba napomenuti da je 1. januara ove godine stupio na snagu pravilnik gdje je obavezno čipovanje pasa, tako da će vrlo brzo, kad se krene sa primjenom tog pravilnika, neće se moći uraditi ni jedna vakcinacija protiv bjesnila psa koji prethodno nije čipovan, a to će opet zahtijevati određena finansijska sredstva samih vlasnika pasa, pošto će to biti prebačeno na njih, taj dio finansiranja. Tako da ovim dobijaju čip koji je trajna kategorija, znači jednom kad se pas čipuje, to mu je do kraja života. Sterilizacija i kastracija vlasničkih pasa je do decembra mjeseca u potpunosti besplatna, finansirana od strane fondacije Dogs Trust.